Rekonstruisani most kod bivše Gran Eksporta zvanično pušten u funkciju. Predsjednik opštine Požega sa saradnicima organizovao prijem za učesnike projekta Mladi su zakon. Počeli radovi na sanaciji gasovoda oštećenog u poplavama u maju mesecu. 5 učenika osnovne škole Petar Leković nagrađeno na konkursu iz oblasti zaštite životne sredine. U Srbiji sutra oblačno i malo toplije sa kišom. Apoteka Tilija, popust 13%. Poštovani gledalci televizije Požega, dobroveče. Pratite dnevnik za petak, 11. jul. Moje ime je Anđelija Mehandžić. Rekonstruisani most kod bivšeg Gran Eksporta zvanično je pušten u funkciju. Tim povodom most je obišao i predsjednik opštine Požega Milovan Mićević sa saradnicima. Radovi na rekonstrukciji mosta kod bivše Gran Eksporta započeli su krajem maja mjeseca. Zbog loših vremenskih uslova potrajali su nešto duže nego što je bilo planirano, ali svi radovi predviđeni projektom su odrađeni. Most je tako dobio ne samo novi izgled, već i ono što je najvažnije, a to je da su sve njegove osnovne funkcije maksimalno poboljšane, kao što su bezbednost, istrajnost, nosivost i slično. U pratnji svojih saradnika, puštanju mosta u saobraćaj prisustvovao je i predsjednik opštine Požega. Jedna od važnijih, ali nije najvažnija investicija, s obzirom da imamo dosta investicija u ovoj godini, ali jako važna za ovaj čitav kraj, za ovaj deo Visivabe koji koristi ovaj putni pravac. I godinama ovaj most je bio stvarno u jako lošem stanju i mi smo već htjeli u prošloj godini da rekonstruišemo ovaj most, ali evo došao na red ove godine, tako da smo srećni i zadovoljni što evo konačno posle dugi niz godina ovaj putni pravac ćemo osposobiti da bude u punoj funkciji kako što to i treba da bude. Kroz razgovor sa izvođačima radova i na osnovu onoga što ste sada videli, jeste li zadovoljni onim što je urađeno? Pa jeste, ovo je jako korektno urađeno, mislim da su opravdali ona sredstva koje smo mi uložili. Zahvaljujemo se izvođaču Ratku Mitroviću koji je ovaj posao uradio stvarno na vrhunskom nivou. Prva naredna investicija slična ovoj? Pa imamo puno posla, imamo ulice u gradu, neke po mesnim zajednicama, radi se rekonstrukcija doma vojske, zatim mesna zajednica je na redu, krenut će ovih dana i rekonstrukcija spomen kompleksa Miloš Obrenović, radimo kapelu na starom groblju, tako da ima puno posla. Radove na rekonstrukciji navedenog mosta izvelo je preduzeće Ratko Mitrović Požega, a vrednost investicije iznosi oko 3,5 miliona dinara. Predsjednik opštine Požega Milovan Mićević sa saradnicima organizovao je prijem za učesnike projekta Mladi su zakon. Reč je o projektu koji finansira Evropska komisija uz sufinansiranje lokalne samouprave. Učesnici projekta su 42 mladih iz 8 zemalja Evrope. Zahvaljujući apliciranju Udruženja građana Forca i opštini Požega realizuje se projekat Mladi su zakon koji postoji već 6 godina. Učesnici projekta su mladi, momci i devojke starosti od 18 do 25 godina. Svi su smešteni i svoje aktivnosti realizuju u okviru doma učenika Poljoprivredne škole Ljubo Mićić. Osnovna tema projekta je omladinsko preduzetništvo. Pored Evropske komisije kao glavnog, ovaj projekat sredstvima iz budžeta podržala je i lokalna samouprava. Tim povodom predsjednik opštine Požega sa saradnicima organizovao je prijem za sve učesnike projekta. Pored toga nama je jako značajno da vi boravite ovdje i širite pozitivnu sliku o našoj opštini i o našoj državi Srbiji. Ja se nadam da ćete se lepo provesti ovdje u našem gradu. Ja vam želim da se zaista lepo provedete, da ponesete lepe utiske i da imate puno uspjeha u vašem radu. Ovu priliku mladi su iskoristili i da predsjedniku opštine postave više pitanja koje se tiču saradnje lokalne samouprave sa Kancelarijom za mlade, kao i stvaranjem ambijenta da mladi u Požegi bolje žive, rešavanjem pitanja kao što je i nezaposlenost. Htio sam samo i da navedem jedan dobar primjer te neke saradnje koje mi imamo sa Kancelarijom za mlade, mada nekako kad mi ovako sad govorimo, onda to ispada kao da su to neke dve različite stvari. Ne, Kancelarija za mlade radi u okviru lokalne samouprave i jedan jako dobar primjer saradnje sad smo imali kada smo imali ove nezgode oko poplava.
i onda u nekom našem timu za te vanredne situacije mi smo pozvali Srđana koji je bio čovjek za vezu sa svim volonterima i svim ljudima dobre volje koji su htjeli da pomognu drugim ljudima koji su u nevolji i zaista smo tu pokazali jedan visok nivo solidarnosti i taj neki baš pravi odnos kako bi trebalo da se radi nešto što nije u institucijama, nego jednostavno to je nešto što je volonterski, nešto što pokazuje kako ljudi mogu lako da se organizuju i eto to smo mi radili tako preko naše kancelarije za mlade. Ono što ja vidim da je veliki problem kod nas, a vjerujem da je to i u vašim državama iz kojih dolazite, zapošljavanje. To mi vidimo kao najveći problem mladih i tu pokušavamo preko naše nacionalne službe za zapošljavanje, radimo razne programe gdje možemo na neki način, sad da vam ja ne objašnjam, to su neke programe prva šansa ili stručna praksa, tako da nekako te mlade ljude kojima ne možemo da ponudimo neki stalni ili dugoročni posao, da kroz tu programe stručne prakse, onda prve šanse i kako se zove kod onaj program koji je javni radovi. To su neka tri programa koje mi radimo da pokušamo da angažujemo mlade, što više mladih ljudi da budu angažovani, da budu zaposleni, da nešto rade. Učesnici projekta Mladi su zakon boraviće u Požegi do 14. jula. Kao jedna od uspomena iz Požege bit će i zajednička fotografija napravljena na gradskom trgu sa predstavnicima lokalne samouprave. Juče su započeli, danas nastavljeni radovi na sanaciji gasovoda koji je oštećen u poplavama u maju mesecu. Nastala šteta je oko 2 miliona dinara. Izvođač radova je Progres Inženjering, a investitor sanacije je Sigas Požega. Gas u domaćinstva u Požegi trebao bi da stigne tokom sledeće nedelje. U poplavama koje su pogodile naše područje polovinom maja mjeseca ove godine, između ostalog, došli do pucanja glavne gasne cevi koja se prostire od glavne merno-regulacione stanice Požega ispod magistralnog puta ispod Skrapeža prema gradu. Tek ovih dana su stečeni uslovi da se krene u sanaciju ovog oštećenja, odnosno kompletne zamjene gasne cevi u dužini od više od 50 metara. Stradao je gasovod prečnika 315 mm. Glavna gasovodna cev koja je pukla ispod reke Skrapež i do sada nismo imali uslova da možemo da radimo radove na sanaciji štete zato što su bile svakodnevne kiše i visok je bio nivo reke Skrapež. Posle ovih 7-8 sunčanih dana nivo reke je spao na neki minimalni, na letnji nivo, međutim tada smo uočili da je se na ovom samom mjestu gdje prelazi gasovodna cev stvorilo malo jezero, da je se udubilo rečno korito što povećava obim radova i otežava građevinske radove i zahtjeva veće angažovanje većih građevinskih mašina. S radovima se počelo juče kada je napravljen ovaj pristupni put i zavarene su cevi. Cevi se menjaju u dužini od oko 50-60 metara, znači vadimo cevi i iz obale za svaki slučaj da se promijeni, da bude sve kvalitetno i bezbednosno i sigurno urađeno. Radove izvodi Progres Inženjering iz Čačka, investitor je Sigas Požega i šteta je preko 2 miliona dinara. Nadamo se da će danas uspjeti da premoste Skrapež, da ovu liru prebace u Skrapež. Ako ne danas, onda sutra, nakon čega sledi ispitivanje kompletne mreže i puštanje gasa korisnicima. Želela bih da korisnike obavestim da se očekuje puštanje gasa sljedeće sedmice. Ljudi Sigasa će raditi u dve smene po dvojica i svakodnevno će ići od domaćinstva do domaćinstva da se pusti gas. Bićemo u kontaktu, obaveštavat ćemo ili putem medija ili lično korisnike, samo da se završe radovi na prespajanju mreže i puštanju ponovnog gasa u mrežu. Dakle, tokom sljedeće nedelje gas bi trebao da bude pušten u domaćinstvo u Požegi. Ukoliko bude nekih izmjena, korisnici usluga Sigasa bit će blagovremeno obavešteni. Učenici osnovne škole Petar Leković su i ove godine povodom 5. juna Svjetskog dana zaštite životne sredine učestvovali na nagradnom konkursu koji organizuje pokret Gorana Srbije. U taj projekat je uključeno i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za šume, UEKO, Radio, Revija šume i javno komunalno preduzeće Zelenilo Beograd. Požeška deca su se tako našla rame uz rame sa svojim kolegama iz 33 opštinske i gradske organizacije pokreta Gorana iz cijele Srbije. Odlukom stručnog žirija dodeljeno je 85 nagrada učesnicima iz 24 opštine i grada, među kojima su i učenici škole Petar Leković.
Tako je u kategoriji Goranske ekološke poruke od 5. do 8. razreda drugo mesto pripalo Isidori Dukić, učenici 4. 6. razreda. U kategoriji crteža Sanja Dragićević iz 4. 4. je bila treća, isto mesto je pripalo i Jani Božović, učenici 5. 1. razreda u kategoriji plakata. Konačno, među najboljim radovima iz poezije Jelena Petrović, 606, i Babić Sofija, 604 odeljenje, osvojile su treće mesto. Nagrađenim učenicima su nagrade uručene na prigodnoj svečanosti u prostorijama pokreta Gorana Srbije u Beogradu, a nagrade je uručio Novica Milojković, predsjednik pokreta Gorana Srbije. Nagrađeni učenici su na uručenje nagrada išli u pratnji svoje predmetne nastavnice Dragane Luković, a kako je ovo bila prilika i da obiđu hram Svetog Save, Karađorđev park i Knez Mihajlovu ulicu, te da njihova imena budu objavljena u reviji šume, sve će to, kažu, biti dodatni motiv za njihovo dalje angažovanje na očuvanju životne sredine. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Prema prognozi meteorologa, u Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno i malo toplije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Sredinom dana u severozapadnima, posle podne i uveče i u ostalim predelima prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće slab do umeren, pre podne i pojačan severozapadni vetar. Minimalna temperatura kretaće se od 13 do 17, a maksimalna dnevna od 23 do 28 stepeni. Poštovani gledalci televizije Požega, u ime ekipe koja je realizovala ovu informativnu emisiju, ja vam se zahvaljujem na pažnji, želim prijatno veče uz naš program kao i nastupajući vikend.